Poštovani gledalci, počinje informativna emisija na televiziji Mix za petak 12. avgust. Ja sam Ružica Čeperković, a ovo su najvažnije vesti dana. Jedan od naših najvećih slikara, Ljubomir Ljuba Popović, preminuo je noćas nakon duge i teške bolesti. Popović je preminuo u bolnici Dragiša Mišović, gde se nalazio na intenzivnom lečenju. Biće sahranjen iduće nedelje u Valjevu. Umetnik koji je jednako slavan u Srbiji kao i u Francuskoj i kome je posle duže pauze, krajem prošle godine otvorena retrospektivna izložba u galeriji RTS-a, hitno je pre desetak dana prebačen iz Grčke u bolnicu u Beograd, gde se nalazio na letovanju. Početkom jula pozelo mu je na odmoru u Grčkoj, gde je letovao u mestu Kseropotam u blizini Atosa. Njegov nadrealizam, često nabijen erotskim motivima, bio je i tema dokumentarnog filma Love is Eternal Monster, poljsko-francuskog reditelja Valeriana Borovića. Rođen je 1934. godine u Tuzli. Osnovnu školu i gimnaziju je završio u Valjevu, a studirao je na Akademiji primenjenih umetnosti i Likovnoj akademiji u Beogradu. Godine 1991. izabran je za redovnog člana SANU. O njegovom delu pisali su Alain Bosque, Alain Jouffroy, André Pierre de Mandillarque i Patrick Waldeberg, a kasnije i mnogi drugi autori, među kojima Etienne, Jean-Clarence Lambert, Gilles Nere, Gustave René Hocke, Jean-Christophe Bailly, Jean-Louis Ferrier, Isidore de Saint-Pierre, Anne Tronche, Saran Alexandrian i Michel Ellenberger. Ljuba Popović je živeo u Parizu od 1963. godine. U Beogradu je boravio krajem prošle godine, kada je u galeriji RTS-a priređena retrospektivna izložba u čast slikarevog 80. rođendana. U drugom upisnom roku na fakultetima moći će da se upišu 5662 brucoša. Najviše slobodnih mesta na fakultetima u drugom upisnom roku ima na Novosadskom univerzitetu 2150. Trka za upis na fakultete u Beogradu, Novom Sadu, Nišu i Kragujevcu nastavlja se početkom septembra, a na fakultetima u 4 univerzitetska centra slobodna su 5662 mesta. Prijavljivanje kandidata na univerzitetima u Srbiji traje od 31. avgusta do 3. septembra, dok su prijemni ispiti zakazani u zavisnosti od fakulteta od 4. do 7. septembra. Najviše brucoša u drugom upisnom krugu prima Univerzitet u Novom Sadu sa 2150 slobodnih mesta. Slede Univerzitet u Nišu 1360, Univerzitet u Beogradu 1325 i Univerzitet u Kragujevcu 827. Nakon završenog prvog upisnog kruga u Novom Sadu ostalo je najviše slobodnih budžetskih mesta 347, a zatim u Nišu 277 i Kragujevcu 227, dok samo 168 brutoša Beogradskog univerziteta neće plaćati studije. Najveći broj svršenih srednjoškolaca u drugom krugu moći će da dobije indeks nekog od pravnih i ekonomskih fakulteta, dok najviše budžetskih mesta ima na učiteljskim, filološkim i tehničkim fakultetima. Na Univerzitetu u Beogradu u drugom krugu ima mesta na 18 fakulteta. Ekonomski fakultet prima najviše samofinansirajućih brucoša 288, dok oni kojima je bitno da se upišu na budžet mogu konkurisati na filološkom 41, rudarsko-geološkom 26 i učiteljskom fakultetu 25, kažu na Beogradskom univerzitetu. Slična je situacija i na Univerzitetu u Kragujevcu. Najveći broj mesta za samofinansiranje ima na Pravnom 264 i Ekonomskom fakultetu 181. Učiteljski fakultet u Užicu nudi 63 budžetska mesta, a u budžetskih mesta i na Prirodno-matematičkom fakultetu 22, kažu na Kragujevačkom univerzitetu. Na Univerzitetu u Novom Sadu najviše je mesta na Pravnom fakultetu, 301 za samofinansiranje i 3 na budžetu. Sledi Fakultet tehničkih nauka, koji je inače jedan od popularnijih među brucošima, sa 297 mesta, a čak 100 studenata može da upiše studije medicine. Mesto koje finansira država na Prirodno-matematičkom fakultetu imaće njih 84, a na građevinskom 52. Najviše mesta u Nišu biće na studijama pedagogije, koje će moći da upiše 133 samofinansirajućih maturanata, kao i 34 studenata na budžetu. Ipak, najviše budžetskih mesta ima na Prirodno-matematičkom 82 i Tehnološkom fakultetu 62. Preliminarne rezultate prijemnog ispita kandidati će znati 7. septembra, dok će konačne rang liste izaći 13. septembra. Do 16. septembra biće gotov i upis brucoša.
sali 2 gradske uprave grada Kraljeva, gradonačelnik dr. Predrag Terzić primio je članove Srpskog kulturnog centra Stefan Nemanja, predvođene umetničkim rukovodiocem Dragoljubom Milosavljevićem. Kulturno-umetničko društvo Železničar osnovano je 1946. godine, a 2012. godine prerasta u Srpski kulturni centar Stefan Nemanja. Sve vreme rada i postojanja centar je dobitnik najvećih međunarodnih i republičkih priznanja, a dečiji ansambl, koji je bio na prijemu, dobitnik je zlatne plakete na poslednjem republičkom takmičenju. Kulturno-umetničko društvo Železničar iz Kraljeva osnovano je 1946. godine, a 2012. godine vrši preregistraciju i prerasta u Srpski kulturni centar Stefan Nemanja. U ovoj godini društvo slavi 70 godina postojanja i mogu slobodno da kažem da društvo sve vreme svog rada pripada grupi najboljih kulturno-umetničkih društava Srbije. Ne bih se vraćao neku daleku prošlost, reći vam da je u poslednjoj deceniji naš dečji ansambl i omladinski ansambl najbolji ansambli Raškog okruga i kao takvi su imali šansu da predstavljaju naš grad na republičkim takmičenjima. I ono što je najbitnije, da su se svi ansambli sa svakog republičkog takmičenja vraćali sa nekom od nagrada. I to je ono što svrstava naše društvo u red najboljih kulturno-umetničkih društava u gradu i u regionu, jedno od najboljih u Srbiji. Ovaj dečji ansambl koji je danas ovde je stariji dečji ansambl našeg društva i to je dečji ansambl koji je na poslednjem republičkom takmičenju osvojio zlatnu plaketu, a u poslednje 3 godine osvojio 2 zlatne i jednu srebrnu plaketu na republičkom takmičenju. Želim još da kažem da lično mislim da su saznanja naših sugrađana veoma površna što se tiče ovakvih kulturnih dešavanja. Ja se zahvaljujem gradonačelniku što nam je upriličio ovaj prijem i dao nam šansu da približimo našim sugrađanima i ljudima koji vode ovaj grad da je Kraljevo jedan od vodećih centara kada su kulturna dešavanja ovog tipa u pitanju, a da je stub i glavni stub tih dešavanja Srpski kulturni centar Stefan Nemanja ili KUD Železničar iz Kraljeva. Grad Kraljevo pomaže rad svih udruženja iz oblasti kulture. 2 puta godišnje se raspisuju konkursi za sufinansiranje projekata udruženja građana, a jedna od oblasti koju grad pomaže i sufinansira jeste i oblast kulture. Ovo kulturno-umetničko društvo, kao i druga, može da konkuriše na tim projektima, rekao je gradonačelnik Kraljeva dr. Predrag Terzić. Drugi konkurs za ovu godinu je završen i gradonačelnik se nada da će komisija koja odlučuje o raspodeli sredstava doneti pravilnu odluku u skladu sa pravilnikom koji važi. Sada je nekoliko puta mnogo dece dolazilo u salu 2 gde inače održamo sastanke i vršimo prijeme naših odlikaša. Mislim da je danas sala bila najpunija od dana kada sam ja postao gradonačelnik. Bila je puna dece. Meni je veoma drago što je ova grupa dece, dečji ansambl kulturno-umetničkog društva Železničar, uspela da napravi ovako veliki i značajan uspeh za njihovo kulturno-umetničko društvo, ali i za sam grad Kraljevo. Kancelarija za mlade grada Kraljeva danas je povodom Međunarodnog dana mladih na centralnom gradskom trgu u akciji deljenja infomaterijala informisala građane o svom radu, ko su, šta su i šta rade, kao i koji su najveći problemi mladih u Kraljevu. Povodom Međunarodnog dana mladih, Kancelarija za mlade grada Kraljeva danas je zajedno sa svojim volonterima u akciji deljenja infomaterijala želela da informiše građane o samom radu Kancelarije za mlade i planu u narednom periodu. Najveći problemi mladih, ne samo u Kraljevu, već i u čitavoj Srbiji, su nezaposlenost. Tu je vršnjačko nasilje, neinformisanost, nepostojanje prostora gde bi mladi mogli da provode svoje vreme. S jedne strane imali smo za cilj da informišemo građane šta smo, ko smo i šta radimo, čime se bavimo i da skrenemo pažnju sugrađanima na probleme mladih, takođe gde mogu da se informišu da bi pomogli pri rešavanju problema istih. A sa druge strane, hteli smo u razgovoru sa građanima da čujemo njihovo mišljenje šta su problemi mladih, eventualne predloge za to rešavanje. Ja bih iskoristio priliku da čestitam mladim ljudima Međunarodni dan mladih i da poručim da je Kraljevo grad koji sledeće nedelje stupa u izradu prvog strateškog dokumenta za mlade koji će za cilj imati rešavanje problema mladih u ovom gradu i da ljude sa inicijativom, idejom i dobrom voljom pozivam u Kancelariju za mlade jer je to mesto gde mogu da iznesu svoje predloge, a svaka pomoć pri izradi strategije za mlade je dobrodošla. Kao što je u Kraljevu, u Srbiji, u Evropi najveći problem je nezaposlenost, ako pričamo o drugim problemima onda je to vršnjačko nasilje.
neinformisanost, nepostojanje prostora gde bi mladi mogli da provode svoje slobodno vreme, u pitanju, konkretno mislim na Dom omladine, i to su dva prioriteta na kojima ćemo raditi u narednom periodu. Kancelarija za mlade grada Kraljeva nedavno je dobila nove i veće kancelarijske prostorije, a Gradsko veće grada Kraljeva donelo je odluku da prostor u čijem je vlasništvu grad Kraljevo opredeli namenski za omladinski klub. Kancelarija za mlade jeste dobila nove kancelarijske prostorije koje su veće i bolje su za funkcionisanje kancelarije za mlade, a sa druge strane Gradsko veće grada Kraljeva je donelo odluku da jedan prostor u čijem je vlasništvu grad Kraljevo opredeli namenski za omladinski klub. Taj prostor neophodno je renovirati, adaptirati i nakon toga će biti useljiv. Pored renoviranja tog prostora svakako treba da se usvoji model funkcionisanja tog omladinskog kluba, a prvi korak jeste pronalaženje sredstava u Ministarstvu omladine i sporta konkretno, koji će delom zajedno sa gradom finansirati rekonstrukciju tog objekta. Međunarodni dan mladih je godišnji međunarodni događaj koji se slavi 12. avgusta, prvi put obeležen 2000. godine. Dan ima svrhu da skrene pažnju na probleme, kulturna i pravna pitanja omladine, učenika i studenta. Dan je zamišljen kao prilika da se skrene pažnje na pitanja mladih širom sveta, koncerti, radionice, kulturne manifestacije i skupovi koje organizuju državne vlasti i omladinske organizacije održavaju se širom sveta u čast ovog dana. Povodom 40. festivala filmskog scenarija, koji se od 13. do 17. avgusta održao u Vrnjačkoj banji, u prostorijama turističke organizacije Srbije u Beogradu održana je konferencija za medije. Na konferenciji za novinare prisustvovali su, pored umetničkog direktora Dragoljuba Vojnova i Predraga Perišića, člana žirija, direktor Kulturnog centra Vrnjačke banje i organizator festivala Saša Milenković i Goran Karavesović iz turističke organizacije Vrnjačke banje. Saša Milenković je istakao da ove godine festival proslavlja važan jubilej, te da su njegovu realizaciju pomogli Ministarstvo kulture i informisanja Republike Srbije, opština Vrnjačka banja, Filmski centar Srbije, kao i brojni lokalni preduzetnici i sponzori. Program festivala je bogat sadržajem i kvalitetan, a pored filmskog planirani su i prateći programi. Festival se po već useljenom običaju održava na nekoliko lokacija u Vrnjačkoj banji, Letnjoj pozornici, Danilo Bata Stojković, Vrnjačkom bioskopu, Gradskoj biblioteci, Zamku kulture Bili Marković i Hotelu Zvezda, u kome će biti upriličene konferencije za štampu. Vrnjačka banja je jedna od najatraktivnijih turističkih destinacija u našoj zemlji. Svake godine je poseti oko 170.000 gostiju. Imajući to u vidu, neophodno je da Vrnjačka banja ima bogat kulturno-zabavni život, pogotovo tokom letnjih mjeseci. Ovog leta se održava veliki broj manifestacija, među njima se izdvajaju Festival filmskog scenarija i sve posećeniji Vrnjački karneval. Posetioci festivala i Vrnjačke banje će ovog leta moći da uživaju u filmovima, ali i renoviranom centralnom parku. Nastavljamo kontinuitet i ujedno obeležavamo jubilej 40 godina postojanja nacionalnog filmskog festivala u Vrnjačkoj banji, uz punu podršku Skupštine opštine Vrnjačka banja, uz Ministarstvo kulture i informisanja Vlade Republike Srbije, Filmskog centra Srbije, koji kako u reklamnim prostorima, tako i u investicionim podržava kulturni centar, i naravno uz vrnjačke privrednike, koje bih takođe iskoristio da istaknem, koji nam pomažu u velikoj meri, posebno kad je u pitanju smeštaj u Vrnjačkoj banji. Entuzijazam među organizatorima i zaposlenima nije izostao ni ove godine. Uloženo je dosta truda, rada u samu organizaciju ovog festivala i mislim, odnosno siguran sam da kvalitet neće izostati. Šta više, program je vrlo bogat i sadržajan ove godine, vrlo je smišljeno, da kažem, pripreman, tako da kvalitet neće izostati. Što se tiče lokacija aktuelnih za održavanje festivala, mogu reći da je glavno dešavanje, kao i svake godine, na Letnjoj pozornici Danilo Bata Stojković u Vrnjačkoj banji, zatim u Vrnjačkom bioskopu, koji će ove godine, to će nešto malo više reći posle i umetnički direktor Dragoljub Vojnov, o noćnim programima
u bioskopu. Zatim gradska biblioteka, uvek aktuelna za promocije knjiga i za simpozijume na festivalu. Zatim Zama kulture Beli Marković, jedno od najstarijih kulturnih zdanja, u stvari i samih objekata u Vrnjačkoj banji, odmah posle Vrnjačke crkve, datira iz 1890. godine. I Hotel Zvezda, gde će biti i preskonferencije i smeštaj učesnika festivala. Eto, jedino što bih istakao, to je da letnju pozornicu nismo uspeli u potpunosti da završimo ove godine kako je planirano. Sredstva su obezbeđena od strane Ministarstva turizma i kulture, međutim, zbog verovatno malo izborna godina je uticala na sve to i zakonska regulativa oko javnih nabavki, tako da očekujemo do oktobra, novembra da se definitivno letnja pozornica završi, tako da će za sledeću godinu biti spremna u punom kapacitetu. A naravno neće i ove godine izostati, bit će to kako treba i kako dolikuje. Ovogodišnja selekcija festivala nastala je bez eliminisanja prijavljenih naslova i 16 filmova će biti podeljeno u tri prikazivačke kategorije. Tako će 10 ostvarenja koje imaju određenu dozu komunikativnosti biti prikazana na letnjoj pozornici, dok će naslovi koji su najmanje komunikativni i mogu se podvesti pod art film biti na programu bioskopa od 19:00. Ove godine se uvodi ponoćni termin u kome će se u bioskopu prikazivati filmovi više namenjeni mladima. Festival će na letnjoj pozornici otvoriti film Dnevnik mašinovođe Miloša Radovića, a na programu će biti i filmovi Dobra žena po scenariju Mirjane Karanović, Stevana Filipovića i Darka Lunglova, Ona je živa, Strahinje Mlađenovića, Vlažnost Nikole Ljuce i Staše Bajac, Smrdljiva bajka Miroslava Momčilovića, Otvorena Momira Miloševića. Publika će imati priliku i da pogleda filmove Apofenija po scenariju Dragana Stankovića i u režiji Marina Maleševića, Panama Pavla Vučkovića i Jelene Vuksanović Vučković, Procep Milana Konjevića, Beri Kettinga i Dejana Zečevića, Paluba ispod Terazija Dušana Zarića, Dejana Vlajsaljevića Nikita, Ilije Labalo Vlajsaljevića, Pored mene Stevana Filipovića, Milene Bogavac Filipović. U konkurenciji za nagrade biće i Sporazum Predraga Radonjića, Porodica Saše Radojevića, Sizif K Filipa Gajića, Braća po babine linije Radoša Bajića i Otadžbina scenariste Milene Marković i reditelja Olega Novković. Žiri na 40. festivalu filmskog scenarija su Nebojša Bradić, reditelj, Predrag Perišić, dramski pisac i scenarista, laureat prvog festivala filmskog scenarija i prošlogodišnji laureat, scenarista i reditelj Goran Radovanović. Prateći program manifestacije obuhvatit će letnju školu filmske dramaturgije Slobodan Stanojević, letnju školu filmske kritike, promocije knjiga filmu Slobodana Šijana i leksikon ju filma Nenada Polimca, izložbu Filmovi koje smo voleli od 1947. do 1980. postavku radova studenata fotografije, reviju studentskih filmova i simpozijum 40. izdanja festivala. Vrednost ovog festivala bila je i ostala to što se na njemu nagrađuje kvalitet, a ne ime. Buđi na zidovima, brzo, lako, jednostavno. Sredstvo protiv buđi ozon, Nevena, SPB Kraljevo, preko puta Tempa. Sedmični statistički pregled stanja javne bezbednosti na području grada Kraljeva za period od 1. do 7. avgusta 2016. godine izgleda ovako. Kriminalitet, broj evidentiranih krivičnih dela opšteg kriminala 26, od toga sa poznatim izvršiocima 3, sa nepoznatim izvršiocima 23. Javni red i mir, broj prekršaja 11, od toga tuča 4, ostalih prekršaja 7. Bezbedno saobraćaja, broj saobraćajnih nezgoda 11, od toga sa stradalim licima 6, sa materijalnom štetom 5. Posledice, poginulo lice 1, teže povređeno lice 1, lakše povređena lica 6, materijalna šteta u dinarima 400.000. Broj evidentiranih prekršaja iz bezbednosti saobraćaja 296. Zaštita od požara, broj evidentiranih požara 4, posledice, materijalna šteta u dinarima 100.000.
Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Kragujevcu i Kraljevu presekli su lanac ilegalne trgovine akciznom robom i zaplenili 118,6 kg rezanog duvana, bez prateće dokumentacije. Vrednost duvana procenjuje se na više od pola miliona dinara. Policija je duvan pronašla sinoć oko 22 časa na državnom putu Kraljevo-Čačak u mesto Adrani kod Kraljeva prilikom kontrole u prtljažnom delu putničkog vozila Fiat beogradskih registarskih oznaka. Protiv suvozača u Fijatu podneta je krivična prijava zbog osnova sumnje da izvršio krivično delo nedozvoljena trgovina. Duvani vozilo su uz potvrdu oduzeti i predati radnicima poreske uprave, terenske kontrole i pripadnicima poreske policije iz Kraljeva. Duhovni centar organizuje pokloničko putovanje. Velika grčka tura, polazak iz Kraljeva ispred Duhovnog centra. Od 23. septembra do 1. oktobra 2016. godine obilazimo Krf, Vido, Partu, Megaru, Atinu, Kamarizu, Egiju, Eviju, Solun, Suroti. 6 noćenja, 3 trajekta, prevoz, organizacija putovanja. Sa grupom ide licencirani turistički vodič sa znanjem grčkog i sveštenik. Plaćanje na rate do 15. januara 2017. godine. Prijave i informacije na telefone. Duhovni centar 036 324 353. Sveštenik Miloš 066 53 54 984. Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Kiša koja je tokom noći padala i koja je najavljena i za današnji dan uslovljava mokre kolovoze, pa svim vozačima savjetujemo da brzinu kretanja prilagode uslovima na putu. Obratite pažnju na oštećenje na kolovozu u vidu rupa ili kolotraga jer su slabo vidljiva, a predstavljaju opasnost u vožnji jer su ispunjena vodom. Saobraćaj ovog jutra umerenog intenziteta, a iz javnog preduzeća Putevi Srbije savjetuju više opreza za volanom i na deonicama na kojima usled radova došlo do izmjene u režimu odvijanja saobraćaja. Danas su zatvorene vozna i zaustavna traka na autoputu E75 između Bubanj Potoka i Transpeda u pravcu ka Nišu, a na delu kod Vrčina u toku izgradnja čelne naplatne stanice gde vozače očekuje nešto usporenija vožnja. Na magistrali kod Požege u satima pojačanog saobraćaja prolazi se usporeno sa mogućim zadržavanjima, jer je zatvorena leva kolovozna traka u smeru Užice-Čačak, a saobraćaj se odvija desnom trakom uz neizmenično propuštanje vozila. Radova ima i na putu između Topole i Rudnika, zatim od Čačka ka Kraljevu, a u toku je sanacija klizišta između Kraljeva i Kragujevca. Podsećamo vozače i na radove preko mosta na Zapadnoj Moravi gde je na snazi obustava, a saobraćaj je preusmeren na gradske saobraćajnice grada Čačka, kao i na radove i obustavu kod Petrijevske raskrsnice zbog koje je zatvoreno isključenje Vodanj ka Smederevu. A danas ne dolazi do prekida saobraćaja na istočnom kraku koridora 10 na deonici između Čiflika i Staničenja. Prema podacima Uprave granične policije, ovog jutra na našim graničnim prelazima prolazi se bez dužih zadržavanja, ali ipak podsjećamo da je stanje na graničnim prelazima relativno i vrlo često promenljivo. Mi podsjećamo sve učesnike u saobraćaju, posebno vozače, da će u narednim danima zbog sabora trubače u Guči biti pojačan saobraćaj na državnom putu prvog B reda koji vodi preko Ljiga i Gornjeg Milanovca ka Čačku, odnosno ka Guči. U cilju bezbednog i nesmetanog odvijanja saobraćaja, saobraćajna policija će pojačano kontrolisati vozače i saobraćaj na putevima ovog područja. A mi za kraj naravno savjetujemo da vozite opreznije i ne konzumirate alkohol dok vozite. A ukoliko vam zatreba pomoć na putu ili savjet iz oblasti saobraćaja, naš broj 1987 vam je uvek na raspolaganju. Toliko iz operativnog centra Automoto Saveza, a mi svim vozačima želimo srećan i ugodan put. Vreme danas sunčano i malo toplije, povremeno uz oblačnost. Maksimalna temperatura 23 stepena. Gledamo detaljniju vremensku prognozu. U Srbiji danas pretežno sunčano, povremeno uz oblačnost, samo se još tokom jutra i prepodne u južnim i centralnim predelima očekuje promenljivo oblačno, ponegde sa slabom kišom.
Duvoumeren do jak severozapadni vetar uveče u slabljenju, maksimalna temperatura od 20 do 25 stepeni. U Kraljevu danas pretežno sunčano i malo toplije, povremeno uz oblačnost. Duvoumeren do pojačan severozapadni vetar, krajem dana u slabljenju. Minimalna temperatura 14 stepeni, maksimalna dnevna 23 stepena. U Srbiji sutra, jutro vedro i veoma sveže u dolinama i kotlinama, maglovito i hladno. Tokom dana sunčano i malo toplije. Duvaće slab do umeren, severni i severozapadni vetar. Minimalna temperatura od 8 do 14 stepeni, maksimalna dnevno od 22 do 26 stepeni. U Kraljevu sutra i jutro vedro i veoma sveže, tokom dana sunčano i toplije. Duvaće slab do umeren, severni i severozapadni vetar. Minimalna temperatura 12, maksimalna dnevna 25 stepeni. Pratili ste informativnu emisiju za ovaj petak 12. avgust. Do gledanja prijatno, ostanite uz Mix televiziju.